Kao što vidite iza mene, Tuzla nam je na dlanu, slobodno možemo reći. Lijepo je vrijeme, polako pristižu i prvi kupači. Zasigurno danas, ali i tokom vikenda, svi koji posjete Panonska jezera ne samo da će uživati u slanoj oazi, pijajući vitamin D, nego je tu za njih i bogat zabavni program. Više o događajima u narednim danima u nastavku ćemo saznati od mog sagovornika Armina Karabegovića, stručnog saradnika za sportsko-rekreativne aktivnosti. Dobro jutro i dobrodošli u program Radio Televizije 7. Dobro jutro vama i vašim gledacima. Za početak da kažemo osnovne informacije. Kao što vidimo, lijepo je vrijeme, nekako sunce se vratilo u naš grad i visoke temperature. Kakva je situacija sa vodom, salinitetom? Da, trenutna temperatura vode, dakle, koja je mjerena u 7 sati, iznosi 25 stepeni u jezerima i slapovima, da kažemo, evo, vjetro nam se napokon vratilo i očekujemo zaista, evo, ponovo velike posjete, svih naših posjetitelja iz Tuzle, Tuzlanskog kantona i regije, naravno. Osim što svi ovdje mogu zaista pronaći spas od ljetnih vrućina, vi za sve organizujete brojne aktivnosti. U proteklom periodu svi koji su došli ovdje na kompleks Panonike zaista su mogli čuvati u raznolikim aktivnostima. Da, mi pokušavamo evo svake godine da uvedemo neke od novina. Da kažemo, u posljednje vrijeme održali smo 4 turnira u odbojci od 5, da kažemo, postojeći koji će biti. Posljednji turnir koji je održan, dakle, bio je međunarodni turnir, dakle, turnir međunarodnog karaktera, gdje smo imali rekordan broj ekipa prijavljenih, da kažemo, za ovakav vid turnira. Ono što možemo najaviti u narednom periodu, to su zaista te neke muzičke poslastice, za svakog će biti po nešto. Pa da onda krenemo polako od naše krasne muzike. Da, naravno. Sutra, subota, dakle, od 15 do 17 sati, Akustiko Band će zabavljati naše goste u Ljetnoj bašti na Prvom jezeru kod Slapova. Isti dan, dakle, od 13 sati imamo Summer Party Kids, dakle, za djecu. Zabava uz, naravno, besplatne plesne radionice za plesne radionice za djecu. Tako da, evo, to je za subotu, a za nedjelju... Sport. Sport, da. Za nedjelju je sport u pitanju. Imamo, dakle, posljednji turnir, peti turnir koji ćemo držati ove godine u odbojici na pijesku. Turnir je za djevojčice 2008. godište i mlađe, po principu 4x4. Evo, možemo se također pohvaliti, za sada imamo 20 prijavljenih ekipa. Do 11.8. dakle su prijave otvorene, maksimalno do 24 prijave ćemo ići da možemo održati turnir po svim propozicijama za jedan dan. Znači da i danas mogu da se prijave ako požure? Jeste, danas otprilike do 12 sati primamo prijave i da kažemo to je posljednji dan. U nedjelju također imamo aqua aerobik koji smo radili prošle sedmice, gdje za kažemo smo dobili jako dobru povratnu informaciju od naših kupača i gostiju koji su nas odmah pitali za naredni datum dešavanja, tako da evo u nedjelju 13 sati ćemo ponovo imati aqua aerobik. Također između drugog i trećeg jezera kod restorana Panonski lovac ćemo imati DJ-a koji će zabavljati naše goste. Dodatno ćemo imati promociju usluga, podjelu nekih paketa, nagrada za djecu, face painting za djecu, tako da evo, očekujemo zaista veliku zabavu i dobru posjetu. I zaista očekujemo i mnogo sugrađana, ali i gosti u našeg grada, s obzirom da ste nam pripremili sve te aktivnosti. Ali moram vas pitati nakon ovog vikenda, šta dalje? Pretpostavljam, ne mirujete? Naravno, nema mirovanja. U septembru imamo velike motosusrete, tradicionalne već motosusrete koji se održavaju u centru grada na kompleksu Panonske jezera, dakle od 8. do 10. septembra. Prvi noć, dakle u petak, nastupaju Lavirint, Amel Čurić i Infuzija, a u subotu, dakle, nastupaju Killer Face, Generacija bez kompasa i Van Gogh. Tako da, evo, u toku dana očekujemo velike nagradne igre, dakle, će biti za sve učesnike motorijade. Nagrade su obezbijedili sponzori, da kažemo, i besplatna hrana, naravno, za sve učesnike. Evo, zaista bogat program. Nakon toga, od 15. do 17. 9. imamo popularne rafting susrete, također gdje bude susret raftera u Tuzli na kompleksu Panonski jezera i budu naravno promotivne i vožnje, da kažemo, za djecu gdje se mogu upoznati sa tim sportom i naravno lijepo druženje uz razna takmičenja.
Preostaje nam još samo da pozovemo naše sugrađane i sve goste našeg grada sutra, preko sutra, ali naravno i sve naredne dane. Naravno, evo, ljeto nam se vratilo što smo svi iščekivali nakon nekoliko tmurnih dana, niži temperatura, evo napokon ljeto se vraća, tako da evo pozivamo sve naše građane da nas posjete i naravno očekujemo veliku posjetu narednim danima.